حتى ثار بركانا وفجر الروح يصارا ونيرانا. نام الخليون وارتاحت نفوسهم للذل وارتاح والشاهين عريانا. من هيج القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح يصارا ونيرانا. نام الخليون وارتاحت نفوسهم طيب. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo, braćo, završili sa onim ciklusom što smo govorili tumačenjem haditha, da ne bi sad ponavljali ga. Pa ćemo, inša Allahu ta'ala, krenuti na drugu tematiku, malo da se opustimo. Malo tematika lakša i bi idni Allahi ta'ala možda korisnija, inša Allah. Prije toga, sjećate se kad smo govorili da su Židovi između ostaloga mijenjali knjige koje je Allah Đelešan im objavljivao i rekli smo da i u ovom umetu će tako da bude također shodno onome što smo sve pojasnili hadithima koji su nam došli i rivajetima od ashaba po tom pitanju. Međutim, jedan brat me je zamolio da malo pojasnimo. Zašto? Zato što Allah Đelešanu između ostaloga sam kaže inna nahnu nazalna zikra wa inna lehu lahafidun. Mi smo objavili Kur'an i mi ćemo ga čuvati. I ne može niko Kur'an izmijeniti. Niko ne može dodati nijedne tačke. Nijedne tačke. A rekli smo da, ako se sjećate, da je Allah Đelešanu naredio židovima kun adhulu hadhihi al-qaryata فكونا منها حيث شئتم لغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فانزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. قد الله جل شانه رادوا جدهم دا اوجوا وغراد يروسلم كاكو بغموتي غلاوة سجدا إذا اشتكاجوا دا كاجوا حطة توي اوبرز غسبدارو. Šta? Allah Đelešanu kaže, mi ćemo, znači, šta onda, oprostiti grijeh vaš. Jesu tako učinili? Nisu tako učinili. Kad su ušli, šta su rekli? Hinta. Dodali su samo tačku. Zrno pšenice ili zrno ječma. Fabedele levina valemu ri, kavnem gajre levi akile lehum. Pa su, kaže, oni koji su bili nasilnici, nevini su Allah Đelešanu, zamijenili taj govor koji Allah Đelešan nama njima naredio da ga kažu. Rekao im je, kažete, hinta. Kako dolazi u Kur'anu, oni su zamijenili ga i rekli hinta. I samo tačku dodali. Kao što smo pojasnili mi to već u našim druženjima. I Allah Đelešanu da kaže da je na njih spustio šta? Kaznu zbog onoga što su uradili. Nemoguće je da znači neko dođe na Kur'an stavi tačke koje ne postoje. Na harfove. Pokušaja je bilo, pokušaja je bilo. I od nevjernika i od takozvanih koji se pripisuju muslimanima. Bilo je pokušaja. Čak su oštampali Kur'ane koji ne sadržavaju određenih ajeta, pogotovo ajeta koji govori o borbi na Allahom putu. I to su radili Amerikanci u Kuvajtu, ako se sjećate, prije nekoliko godina. Nazvali ga Al-Furqan. Je li tako ili nije tako? Taj. Znači, pokušaj ima. Međutim, pogledajte sada jednu meselu, jedno šerijatsko pitanje, kako se je u ovome umetu pojavio onaj broj koji su Allahove riječi, nisu mogli u Kur'anu ih izmijeniti, ali su ih u tefsiru izmijenili. Vi znate, ako se sjećate, da smo govorili da su između ostaloga židovi mijenjali riječi sa mjesta na kojem se nalazi. Sjećate se kad smo govorili te ajete. Pa smo rekli da tri ajeta takva postoji. Samo jedan od njih, dva su ista identična, su mijenjali riječi. A jedan je šta? Da su te virili preneseno tumačili te riječi. Preneseno tumačili. To je. I u ovom momentu se to dogodilo. Pa su također dodali samo slovo. Primjer radi. Gdje kaže Allah Đelešanu, Ar-Rahmanu ala l'arši steva. Kaže, milostivi se je iznad arša uzdigao.
ovako dolazi. Istiva jeste uzdignuti bit nam dečiji. Pojavila se braćo grupa, zovu se El Mu'tezile, El Džehmije. Zatim su to preuzeli od njih Eš'arije i Maturidije. Koji su rekli ovo isteva znači paste, samo su dodali L. Istevla. Paste, isteva jeste biti uzdignut. Istevla zavladati, zagospodariti. Vidite, isteva uzdići se iznad nečega. A istevla zavladati, zagospodariti. Nadjačati. Biti nadmoćen nad nečim. Pa su rekli, između ostaloga, Allah nije iznad arša. Nego je Allah Dželešanuhu na svakom mjestu. Zato ćete naći u prevodu u Kur'anu naše na bosanski jezik. Sura Taha nastaje tamo. Naćete da ovo ne znači milostivi se iznad arša uzdigao. Nego znači, ne mogu se sad sjetiti konkretno, ali da je svemirom zavladao, zagospodario i tome slično. Razumijete? Znači, kao da hoće da se kaže, kada se kaže istevla, nisi bio nad nečim gospodar, pa si onda zagospodario. Razumijete o čemu se radi? Kako su i s čime to dokazivali oni? Subhanallah i lavim. Dokazivali su to, ovo je možda sad na početku ima teško za shvatiti, kasnije ću doći malo lekšu tematiku. Ali kako neko od vas će shvatiti, neko će nadoći na ovo, a nekome treba ovo, inša Allahu ta'ala, ko će nas slušati. Kaže se, između ostaloga, citirali su stih od jednog od pjesnika arapskih. Ovako bi oni rekli, i ovo navod imamo Kurtubi u sume tefsiru, imamo Kurtubi, pored svoje fenomenalnosti u tefsiru, pored znanja kojeg je imao, pored poznavanja arapskog jezika, pored poznanja fiqha i usula, i tefsirske znanosti, i hadijske znanosti, ipak, braćo, bio da šarija. Pa je on rekao, između ostaloga, kad kaže, zato kaže pjesnik, kaže, kad istavla, kad istava bišru ala l'Iraqi, kad istava bišru ala l'Iraqi, bi gajri sejfin, ev demin mihraqi, kaže, bišr je zavladao Irakom, Irak, zrva, kaže, bez da upotrebi sablju i krv prolije. Pa je uzeo riječ ovu istava, ovde, što znači šta? Zavladati, postati vladar nad nečim. Razumijete o čemu se radi? Oni su negirali ovde, kada se kaže Ar-Rahmanu ala arši steva, al milostivi se iznad arša uzdigao. Oni su negiraju Allahu, šta? Uzdignuće iznad nebesa. I kažu, Allah nije iznad nebesa, nego je Allah Đelešanu kuda? Na svakome mjestu. Razumite u čemu se radi? Znači, mi kažemo, ono što je selef, došlo od selefa, od poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kada je upitao robinju gdje je Allah Đelešanu u rivajetu Musa, kaže, fi sema, u rivajetu, fe ešareti le sema, pa je pokazala, kaže, prema nebu, pa je rekao, slobodi, ona je vjernica. Za ne kaže uzvišeni, e amintu men fi sema, i zar ste sigurni od onoga koji je na nebesima? Ovo su riječi Allah Azza wa Jalla. I za ne kaže, Ar-Rahmanu ala arši steva i milostivi se je šta? Iznad arša uzigao. Iznad svih nebesa. Sedam nebesa postoji. Seba, sema, vajati kako dolazi u Kur'an. I milostivi se gor, uzdignuo ili onaj iznad arša. Oni kažu isteva znači istevla za gospodariti, za vladiti, pa kažu milostivi je aršom ili svemirom za vladali, za gospodario. I to su dokazivali sa stihom koji dolazi u arapskom pjesništvu gdje se kaže kad isteva bišu alele Irak, i Bišrek, ime je Bišar, čovjek, je kaže Irakom za gospodario, za vladao, znači bio neki narod, on je pobjedio, pa je on postao vlada. Bi gajri sejfin, a u den mihraqin, kaže, bez da potegne se sablja i bez da se prosupi krv. To je. Zašto sad ovo, braćo, moja draga? Zato što je poznata stvar da Kur'an se, braćo, tefsiri i sa arapskim jezikom, naravno. Zato ćete naći mnogo da se po pitanju tefsiranja Kur'ana u svim tefsirima navode šta? Stihovi iz takozvanog ši'ru džahili ili predislamsko pjesništvo. Predislamsko pjesništvo. Zbog čega? Zbog bogatstva riječi koji je bio prisutan kod Arapa. Zato ćete naći mnoge riječi u Kur'anu koje nećeš moći
odgonetnuti, ili mnogi nisu mogli odgonetnuti osim vraćanju na pjesničke stihove koji su upotrebljavali u značenju riječi, ne u stihova, nama ne trebaju stihovi, nego nam treba značenje riječi jer je arapski jezik jako bogat, jako težak. Pa su oni nama ovdje podvalili ovaj stih i rekli su, e ovo je kaže stih koji govori da ovo iz teba znači zavladat, ne kaže uzdignut ko što vi govorite. Subhanallah iladi. Međutim, braćo moja draga, neki od islamskih učenjaka su rekli, pa dobro, ko je napisao taj stih? Ako je stih, koga je napisao? Pa su rekli, napisali su ga, kaže, pjesnici. Koji pjesnici? Pa su došli pa rekli, Ahtal, jedan od Ahtal Nasrani. Jedan Ahtal je bio, El Ahtalu, on je bio, braćo, Nasrani, odnosno kršćani. Njemu su pripisali ovaj stih. Pa jedan od islamskih učenjaka uzeo divanu Ahtal i tamo tražio gdje se ovaj stih nalazi, kaže, nigdje ga nisam mogao naći. Podvala. Međutim, ko je bio ovaj Al-Ahtal? Ovaj Al-Ahtal je bio, kako se kaže, Al-Haqidu ala al-Islami wal-Muslimin. Kaže, bio od onih koji su mrzili i borili se protiv Islama i Muslimana. Je li moguće da ti uzimaš stih koji je napisao takav čovjek i dokazuješ sa njime u tumačenju najvažnijih riječi po pitanju akide ili sunneta u Muslimana? Subhanallah. Zato pasne što kaže šehhul Islam Ibn Taymije, onaj koji je između ostaloga rekao za ovaj stih. Kaže, kažem, lem jethbutu naklu sahihu ennehu ši'aru arabi. Kaže, ne ima ni jednoga puta koji dokazuje da je vjerodostan, da to je, kaže, arapski stih. Ne ima. Naprotiv kaže, wa kane gajru vahidi min immeti lugati enkeruhu. A mnogi, kaže, učenjaci arapskog jezika su negirali da, da je uopšte arapski stih. Da je poznati tako dalje. Wa qalu innahu baytun masnu' la yu'rafu fi al-lugha. Naprotiv govorili su, kaže, to je stih koji je, kaže, vještačko, što bi rekli mi, ubačen. I koji kaže šta? Kaže, ne zna se da postoji u arapskom jeziku. Ne zna se da postoji u arapskom jeziku. Braćo moja draga, kada otvorite sada tefsire koji su pisali mnoge šafije i mnoge hanefije, koji su bili na ovom menheđu, naćete da po pitanju istiva svi dolaze sa ovim stihom. I kažu istiva znači istevla. Umjesto uzdignut kaže zavladati. A ovo u mnogome znači ovaj, mijenja stvar. Mijenja stvar. Pa zato kaže među ostaloga svojim žele dokaže da Allah Đelešanu jeste šta? Na svakome mjestu, a ne iznad Arša. Samo da se vratim još. Dobro, to ćemo uzeti, inša Allah. Taj, kaže Ibn Taymije. وَقَدْ قَالَ قَائِلُونَ مِنَ الْمُعْتَزِلَةِ وَالْجَهْمِيَ وَالْحُرُورِيَ Hururija su jedni, kaže, rekli su Mu'tezile, Džehmije i Hururija. El Hururija su jedna skupina od Džehmija, koji su smatrali da gore Allah ne postoji, da je Allah Đelešan na svakom mjestu i da se on utjelovljuje u svoja stvorenja koje je stvorio. Između ostaloga. Između ostaloga, ona je po pitanju Rahmanu Allah še istava, kaže, enehu istava, to znači stavla wal mulku wal qahru wa annahu fi kulli makan, kaže, onda to znači kaže da je Allah dželle šanuhu gdje? Na svakom mi kaže mjestu. Razumijete o čemu se radi? Jel može biti Allah dželle šanuhu na svakom mjestu? Doliku je li to onome koji je stvorio nebesa i zemlju da bude na svakom mjestu? Vladar hoće da bude iznad. Vladar obični na dunjaluku, kralj jedan, predsjednik. Hoće da bude iznad, hoće da bude u dvorcu, hoće da se do njega ne može doći, samo sa posebnim načinom možeš doći do njega. Vladar obični na dunjalku. A kako je vladar nebesa i zemlje? Stavio si ga da bude u nebe, ne udobila u halu, da može ga staviti u WC i da može biti na smetlištima, ne udobila i ta'ala. Ali sa svojim znanjem Allah azze wa džele prisutan na svakom mjestu prisutan. Ali ne sa svojim bićem, ne udobila i ta'ala. Ne udobila i anzal. Ovo je znači pojašnjenje koje onaj brat tražio. Tajib. Mi ćemo, inša Allahu ta'ala, od početi večeras govoriti o veoma jednom važnom pitanju. A to se tiče ljubavi prema Allahu i ljubavi prema poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. I neizmjerno je da ćemo ostaviti na ovu tematiku nekoliko dersova. I mi ćemo večeras samo, inša Allah, da ovu tematiku malo otškrinimo. Da vidite gdje se nalazi narod, gdje se nalaze skupine razno razne koje sebe pripisuju ispravnome menheđu. I gdje se nalazi svijet
oko nas, kako u arapskom, tako i ovdje u Bosni i Hercegovini, a misle da su na uputi, a mene i tebe možda smatraju da smo u zabludi. Pa ćemo krenuti sa ajetom gdje kaže uzvišeni Azza wa Jalla i njega ćemo malo prokomentarisati. Kaže Allah Azza wa Jalla, između ostaloga, قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم كاجي رتي ako vam je kažu, ako su vam vaši očevi, između ostaloga očevi, pa zatim dolazi šta? Vaši sinovi, zatim vaša braća, zatim vaše žene, nije jedna žena. فَنْكِهُ مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَى مَثْنَ وَثُلَاثَ وَرُبَعَ Kaže Allah Đelešanu, ženite se sa ženama po dvije, po tri, po četiri. Ovo je govor moga i tvoga gospodara. Da te dozvoljava da oženiš dvije, tri ili četiri. Ali ti ovaj zakon ne da da oženiš dvije ili tri ili četiri. Gdje da. A ženi se drugom, ne mreš sam jače kod matičara. Jel se možeš? A kao li trećem ili četvrtom? Uzigli su, mi smo govorili, uzigli su zakone kufra i stavili smo ih iznad gore. A zakone Allaha Đelešanu stavili smo dole ispod. Nije nama da smo se mi samo za ovu meselu stavili. Ovo je zadnja mesela koja nas zanima po ovom pitanju. Nas zanima druge stvari koje su važnije od ovoga. Ovo ćemo zaobići. Ako je samo to problem, zaobići ćemo ga. Primjera radi. Nećemo znači predat se nikako. Ali, subhanallah i lavi, ne možeš ni to da učiniš. Taj... Ovo je govor moga i tvoga gospodara jeste. Zato kaže uzvišeno, ode vas zvađukum i vaše žene, vaši retukum i vaš rodbina sva koju imaš. I metak koji ste, kaže, stekli ga. I imate ga. I metak. I trgovina za koju se bojite da će vam propast. Brat došao, trguje s autima, šta kaže, nema vremena, kaže, samo sam tamo, samo sam mamo. Broji da će mu otići koji dinar, boji da neće, da će mu propasti i tako dalje. Svako se boji. Svako se boji. A? I trgovina za koju se bojite da, bojite da će propasti. وَمَسَاكِنُكُمْ تَرْضَوْنَهَا I kaže, i vaši udobni domovi koji vas zadovoljavaju, lijepo se osjećate u njima. Osam kategorija Allah Đelešanu ovdje spominje. Ahabbe ilaykum min Allahi wa rasulihi. Draža od Allaha i njegovog poslanika. I borbe ve džihadin fi sabil. I borbe na Allahom Đelešanu put fatarabbasu hatta jati Allahu bi amri. Pa dobro se pričuvajte kazne koja će vam doći kad Allah bude htio da to odredi. Wallahu la yuhibbu al fasiqin. Wallahu la yuhibbu القوم الفاسقين الله زي استنوا لك اجي نارد كوي شتا غرسنيكي اوسم كاتيجوري الله جل شانه ovde spomenuo koje insanu znaju biti draže od koga od Allaha njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i draže od borbe na Allahov put ne pa se sada prije nego što se vratimo na ljubav prema Allahu i ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i davanja žrtvovanja za Allaha njegovog poslanika. Ovdje je Allah Želešanu treću stvar stavio šta? Borba va džihadin fi sabili. Borba na Allahom Želešanu putu. Vi znate, braćo, da borba svaka. Vi ste bili u ratu. Mnogi. Je bilo lahko? Je bilo lahko? Je bilo lahko? Je bilo straha? Je se bilo gladno? Je se bilo žedno? Promrznuto? A šta misliš, neprijatelj te zarobi? Šta misliš, neprijatelj te rani? Pa te ganjaju, pa te vuku, pa te... Šta misliš? Pa se izvučeš, pa pobjegneš, pa te oslobode, pa... Šta misliš? Opet Allah Đelešanu kaže... Kaže, ako ti je i metak, i porodica, i žena, i djeca, i kuća draže od ovoga, da te ganjaju, da te fataju, da te ne znam ja šta da ti radi, fatarabasu, onda se dobro pripremajte kazne koja će vam doći. I Allah zatim kaže, Wallahu la yuhibbu al qawm al fasiqin, a Allah ne voli, Allah, Wallahu la yehdi al qawm al fasiqin. Mališ. Allah kaže, neće uputiti narod koji je grešnički. Mališ, ovo je drugi ajet. Allah neće, kaže, uputiti na pravi put narod koji je grešnički.
Odnosno kaže, ako ti sve ovo bude draže od ljubavi prema Allahu, njegovom poslaniku i džihadu, borbi na ovom putu, znaj dobro da si od ovih koji da su kako treba ili kako ne treba fasici. Allah fasika neće uput na pravi put. Imate mnogo ajta. Wallahu la yahdi qawmal zalimin, wallahu la yahdi qawmal kafirin. Allah neće uputiti grešnika, Allah neće uputiti nasilnika, Allah neće uputiti nevjernike. Zašto te neće uputiti ako si zalim, nasilnik, ako si grešnik? Kako da te Allah Đeršanu uputi na pravi put? Zbog zuluma koje gradiš, zbog grijeha koje činiš. Ljudi, vi se čudite, ibrite, kaže, kako narod ne može da spozna upute? Ne može zbog grijeha koje čini prema Allahu Azza wa Jalla. Ne može zbog grijeha. Kažete, kako ljudi ne mogu da se ostave novotarije? Ne mogu zbog težine novotarija koje čini? I smatraju je malo. Ne može da progleda. Kažete, kako ljudi koji su jučer bili s nama nisu više kako treba? Otišli su ili su prešli granicu ili su ispod granice. Ne može zbog grijeha i zuluma nasilja koje čini prema meni, prema tebi, prema Allahovim robovima. Prema Allahovoj knjizi. Prema sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže imamo Bejheqi u Sunenu Kubra. Nakon što je naveo ove ajete, kaže između ostaloga, Allah nikada ne prijeti kaznom osim zbog ostavljanja farzova. Od Allah Žešan prijeti kaznom, ne prijeti kaznom. Ako budu ovi draži, ovi draži, ovi draži, od Allah njegovog poslanika i borbe na lovom putu, bit će vam kako, tako i tako. Kazna nije kazna, kazna. Kaže, nikad Allah ne prijeti osim kad se ostavljaju farzovi. Osim kad se ostavljaju farzovi. Bilahi alek, hoćete Allah Đelešanu ukazniti ili prijetiti kaznom, ali Al-Wa'id se ovdje spominje, žestoka kazna. A? Hoćete Allah Đelešanu kazniti žestokom kaznom ako ostaviš neki mustahab, neko preporučeno djelo. Hoćete to kazniti? Ne, jok. Hoćete kazniti zbog nekoga, što kažu oni, ha? Suneta koji nije toliko važan. Ako ga ostaviš, neće biti kažnjen, neće biti kažnjen. Neki koji nije važan, koji je na osnovu mustahaba, recimo. Ali ako ostaviš nešto, što je na stepenu farba, moraš ga obaviti, ti ga ostaviš, kažnjavanje, kažnjavanje, ili njegov opas ako ti bude htio na sudnjem danu. Ali osnovno dolazi ovo, osim kome se Allah Dželešanu smiluje. Kada zatim na drugom mjestu, kada govori on, وَمِنَ النَّاسِ مَا يَتَّخِدُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنَا شَدُّ حُبَّنِ اللَّهِ. Kada govori tamo, Allah Đelešanu kaže, ima ljudi koji su uzeli mimo Allaha druga božanstva. Nešto su stavili na stepen Allaha i voli ga kao što se Allah voli. Utakmica, dunjaluk, auta, kuće, žene. Sve si stavio na stepen i voliš na stepen koji treba da dadiš samo kome? Allahu azzawajal. Paste, Allah ovdje nije u ajetu rekao koji više vole en dad. Sve što se mimo Allahu obožaje. Ne više, kaže, na isti stepen. A ima i koji više vole to nego Allah azzawajal. Zatim kaže, وَلَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّهُ بَنِ اللَّهِ. A kaže, a vjernici još više vole Allah azzawajal. Vi znate da ima ljudi da će poginuti za nas za imetak. Jel ima ljudi? Ima ljudi koji ste prevariti za bon jedan, što kaže naš narod. Jel ima? Da vode i čast i obraz, ne briga ga. Ima ljudi koji će za tuđu, ne svoju ženu, glavu izgubiti. Ima, ima. A za Allaha? Nikad. Za Allaha? Nikad. Svejedno mu je, a ga pozivu na nema za jok. Kada jedan uči, ništa ne čuje. Svejedno mu je, ha neko bacio pred nogim očima Kur'an i gazi ga, a ne. Ha opsovo neko pred njim Allah ili ne. Odrvenio. وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبَّ لِلَّهِ. A oni koji vjeruju, kaže, su žešći i više imaju ljubav prema Allahu nego ovi što imaju prema onom što se obožava kod njih mimo Allaha za vađale. Pa zatim kaže imam al-Bayhaqi, dalje u dole u komentarisanju kaže ovoga. Kaže, zato kaže ovome se kaže ogleda dokaz. Da je, kaže, slijedjenje poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, između ostaloga, šta? A? Ne, ne. Ovdje on kaže, u ovome se, kaže, ogleda dokaz da je ljubav prema Allahu mustahab ili sunnet. Šta vi mislite? A? Mustahab ili sunnet? Ili je fard? Fard! Zašto? Zato što vjernici vole Allaha više nego što svi ostali vole onu drugo mimo što se... Obožaj, mimo njega. A zatim navodi drugi ajet, imamo Bejheqi u Sunenu, gdje kaže uzvišeni, قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَتَّبِعُونِ. Govor, Allah,
gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje mu reci, kreci Muhammede, ako vi volite Allaha, fattabi'uni mene slijedite. Kaže imamo Kurtubi, ovo je nama oči dokaz, pa ste sada. Ko želi da stekne Allahovu ljubav, koga mora da slijedi? Odnosno, ko hoće da bude od onih koji voli Allaha, koga mora slijediti? Poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Moraš mi tvrditi da je u tvome srce samo Allah, kako kaže Sufija. Samo Allah u mom srcu, kaže. Šta mi kažemo? Dokaži ljubav prema Allahu. Dokaži ljubav prema Allahu. Govoriš u tvojom srcu samo Allah, maša Allah. Gdje je dokaz te ljubavi? Zamislite, subhanallah ilavim. Walehum besalul a'la. Allahu pripada najljepši primjer. I nije vrijedno se ovo spominje. Čovjek koji tuče svaki dan svoju ženu. Svaki dan je tuče. I za malo i za veliko. Nema dana kad god može sa drugom da mi oprostite da ode u blud, otiće u blud. I onda dođe svoje žene i kaže, ja te volim. Je li ovo iskrena ljubav, je lažna ljubav? Svaki dan je tuče, a vara je svaki dan. Je li ovo iskrena ljubav, je lažna ljubav? Lažna, ti meni govori, možeš govoriti da ti u svome srcu imaš ljubavi. Ali deder povrlo tu ljubav mi dokaži. Ako si prema njoj kako treba, za ne kaže, ođa'le bejnekom vodetem u rahme, kaže, i između njih smo učinili, ili između vas smo učinili šta? Između supruge i supruga. Mawaddata wa rahma, ljubavi. Samilost. U drugom godinu napravili teskunu ilaiha. I kada se uz njih šta? Smirite. I zatim smo učinili kaj šta? Ljubav i samilost. Između koga? Između supruga i supruge. A ti rukom. Umjesto da sa njom provodiš ime, ti sa drugim provodiš ime. I kaže šta? Ja tebe, kaže, volim. Je li ova ljubav iskrena? Lažna. Zamislite sad ono koji kaže, u mome srcu je samo Allah, ja Allaha srce volim. A ništa ne radi od Allahovi naredbi. Naprotiv, krši ih danju i noću. Ili malo radi od Allahovi naredbi, a više krši i rade ne zabrne koja lađe lešanu zabranje. Je li ova ljubav iskrena? Jok, zato kažem, bejati, onaj, kaže, od dokaza da čovjek voli Allaha, jeste da mora slijediti koga? Poslanika. Kroz praksu poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ogleda se tvoja ljubav prema kome? Allahu, ne prema sam poslaniku samo, nego naprati prema kome još? Prema gospodaru i tvome i gospodaru tvoga poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Ako vi budete slijedili Allahu poslanika, Allah će vas zavoliti i grijeha vaše oprostiti. Kaže Allah Jalešanuhu između ostaloga. En nebiju evla bil mu'minine min anfusihim. Wa ezvađuhu ummahatuhum. Kaže, vjerovjesnik je vjernicima preči od njihovih života. Od njih sami. A njegove žene, žene vjerovjesnika, su, kaže, majke vjernika. Sad ćemo malo o ovome. Pa ako bude vakta, još ćemo, inša Allah. Bilježi imamo Ahmed u svome musnedu hadith, jer od osnovna koji kaže Šuaib an-Nawd je po uvjetima imama Buharije. I on je između ostaloga kod imama Buharije samo sa drugim malkice značenjem drugačijim. Kaže Allah poslani sa osallam, ene eula li kulli mu'minin min nefsihi. Ja sam, kaže, prečin svakome vjerniku od samoga njega. Od njegovog života, njegovog imetka, svega što on posjedi. Od njega samog, njegovog života. Yes. Zatim kaže, fa innama mate ređulin, valehu dejnun, kaže, pa ako, kaže, umre neki čovjek musliman i ostavi dug iza sebe, kaže, on pripada kome, kaže? Lije, meni, kaže. Fa in mate, valehu malun,
فَلِوَرَثَتِهِ A kaže, ako umre, a ostavi za sebe imetak, taj, kaže, imetak dobija, kaže, je on ili njegovi nasljednici? Nasljednici. Postaje poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, ja sam preči svakome vjerniku od njega samog, njegovog života, svega. Žutujem mi šta za poslanika, alaihi wa sallam. Ne smiješ da praktikuješ sunneta. Ne smiješ od žene, ne smiješ od rodine, ne smiješ od rođaka, ne smiješ izbaciti da sposa, pa čak oni u džamijama ne praktikuju. Oni koji su u mihrabima ne praktikuju. Šta hoćeš? Ne znam čega se boje. Ne smiješ. A kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je on preči svakome vjerniku od njegovog života. Zatim kaže, ako koji musliman ili čovjek musliman umre, a je ostavi dug, on je men. Ja ću ga, kaže, vratiti. Ja ću ga, kaže, vrat. Jer vi znate da Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme prije, između ostaloga, ne bi htio klanjati čovjeku dženazu ako bi imao duga. Kad bi neko umru, pitao bi, kaže, da li ima duga. Ako bi rekli, kaže, da ima, rekli bi, kažu, fasallu ili sallu li sahibiku. Klanjate, kaže, svome prijatelju. Svome, kaže, drugo. Ne bi klanjao. Dok nije došlo onaj da ovi slični hadisi koji upućuju na to da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme onima koji su umirali pod dugom, on je bio šta? Onaj koji će te vratiti. Zatim kaže, a ako umri, a ima imetak, nije rekao poslanik, on pripada meni, ne, nego kaže njegovim nasljednicima. Nije to vlada, nije to kralj, nije to zulumča, ne, to je poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I šta si uradio za njega? Ništa. To je. Zatim kaže, a njegove žene, šta? Su, kaže, vjernicima majke. وَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ A kaže, njegove žene su vjernicima majke. Slušaj sad ovo. Bilježi imamo Bejheqi i bilježi imamo Bejheqi u Sunenu Kubra, Nesaju u Sunenu Kubra, Hakimu Sredoku sa vjedosim lancem prenosilaca. Da je, vi znate dobro, da u vremenu Ali radijallahu anhu se pojavila Haridžije. Znate to, govorili smo o tome. A maša Allah. Pa je između ostaloga Ali radijallahu anhu odlučio da ih ide, da se sa njima bori. Protekfirili Aliju, protekfirili ashabe, nema, krv muslimana postala halal, čas muslimana halal. Pa je rekao im na Abbas, pošalji me da idem ja da sa njima pregovaram. Pa je otišao, poslao ga i otišao je tam da sa njima pregovara. Između ostalog, on njima kaže, dajte mi šta imate, šta ste prigovorili, ali kaže ovo, ovo i ovo, tri stvari. Između ostaloga, šta? Kad je bila jedna bitaka između ashaba, da ne bi sad ulazili, na jednoj strani je bila Aisha radijallahu anha, na jednoj strani Alija, pobjedio Alija radijallahu anhu sa svojom vojskom. Oni su prigovorili Ali što nije Alija radijallahu anhu, ne udobila Aishu uzeo kao robinju. Odnosno da nekom, znate šta to znači? Pa kaže njima, dobro, kaže Ibn Abbas, ako vi kaže, smatrate da treba da ne znam bila tako bude, kaže onda ste nevjernici. Ženu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, oni kod njih niko časti nema. To zapamte. Oni koji tekfire muslimane i oni koji su haridžije, kod njih niko obraza i časti nema. Sve će da sruše. Sve. Udaraj na učenjak, udaraj na daje, udaraj na dobre ljude, udaraj na sve koji nije sa njima. Svako ko nije sa njima, mi dogad njega. Ovo su dokaz, mi smo govorili o tome kako se to sve poklapa. I ovo je jedan od tih dokaza. Ha? Pa kaže, ako budete vi tako smatrali, ste da nevjernici. Pa i. A ako kažete, lejset, hije, kaže, ako budete rekli, ona nije naša, kaže, majka, opet ste nevjernici. Ako kažete, ona nije naša majka, opet ste nevjernici. Zašto? Jer Allah Đelešanu kaže da su one šta? Majke vjernike. Razumijete o čemu se radi? Žene poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, su naše, šta? Majke. Bilo tebi pravo, ne bilo tebi pravo, ti to moraš prihvatiti, to je govor tvojeg gospodara. Dobro, sad ako ja čujem da neko grdi moju majku rođenu, hoće se ja usprotiviti ili neću? Hoće se neko od vas usprotiviti ili neće? Svi ovi koji imate majke svoje, ako prođu, ne znam, nija, u dimijama ili ne znam, sa maramom dole kroz grad, pa se neko zasmija, ti ideš iza nje. Hoćeš ti biti stidljiv ili ćeš da ju uzvratiš onome koji se nasmio? Šta ću raditi?
Šta ću raditi, bilaj alejk? Uzvratit ćeš, ako treba potućeš se. A ako neko Aishu radijallahu anha kudi, svejedno ti, jel? Braćo, između ostaloga, jer vi znate da su majke vjernika, žene poslanika sallallahu alejhi ve selleme, bile nedostojno ili dostojno obučene. Kako? Nedostojno, ne? Dostojno obučene. Kako dostojno obučene? Kako dostojno obučene? Mora neko nam, kako posjenijeti hađija? Kako? Jel se vidla šaka jedna od tih majki vjernika? Jel se vidla obraz, jel se vidio njihov? Nije, braćo moja draga. Iđma konsenzu svih islamskih učenjaka da su bile u potpunosti pokrivene. Ja sam ubijeđen, evo imamo starijeg insana ovdje da se sjeća kad su ovim krajima hodale žene na takav način. Da li se sjećate? Sjećamo se. Maša Allah. Tako su hodale žene vjerovjesnika sallallahu alaihi wa sallame po iđmau konsenzusu islamskih učenjaka. Sad zamislite, neko se popri na mimber, napiše knjigu i smijava se sa tim činom. A priziva sebi znanje. I kaže, to je preterivanje, to je zaostavština, to je zaostalo, to je nagrdno, to je običaj, to je ovo, to je ono, to je ono. Protiv koga govoriš? Protiv svoje majke koju ti Allah Đelešanuhu odredio ti bude majka. Ne tvoj otac koji je izabrao tvoju majku. Allah ti odredio bude majka. Morate zamisliti. Čast je vjernici da se pokrije kako treba, da skroz se pokrije. Čast! Čast! Ona hoda stopama koje je kročio poslanik sa osanem, pokročio put, njegove žene za njim krenule, njegove čep, i ti koračaš, maša Allah, valik. Treba te poštuju, a pogledaj šta rade. I to oni koji se pripisuju znanju. I završit ćemo čeras, inša Allah, ta'ala, sa hadithom. Njega ćemo komentarisati i nastaviti, bidni na i ta'ala, u našem sljedećem druženju o ovoj tematici, gdje kaže Allah poslanik sa osanem, ovaj hadith je kod mama Buhari i kod ostali, pa ćemo navesti znači izraza dva koja postoji kod mama Ahmeda u njegovom musnedu i ovaj koji ima kod imama Buhari i kod muslima i ostali. I kaže Allah poslanik sa osanem, La yu'minu ahadun, hatta akunu ahabda ilaihi min malihi wa ehlihi wa nasi ajma'in. Niko neće biti pravi vjernik sve dok ne bude mene, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, volio više od svoga imetka kojeg ima, od svoje porodice koja je pred njim i od svih ljudi. Bil neko sad žrtvo od vas za pomaganje sunneta Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem svoj imetak? Bil. A gdje da žrtvuje i da mu buže draža poslanica i sunneta Allaha poslanika od njegove porodice i svih ljudi, i mene, i tebe, i svi ostali? A? Ovo ćemo, inša Allah, idući puta komentarisati, ovu tematiku otvoriti, okolo kao lihada. Wa astaghfirullaha li wa lakum.